kao prvo želio bih da kažem da ova sva bura koja se podigla je u potpunosti bezrazložna. Dakle, povećanja cijene električne energije za domaćinstva nema. Jedino što se dešava, znači, za pojedine proizvođače električne energije, za vele trgovine, dešava će se, dakle, da se ugovor o potpunom snabdjevanju bude podignut za nešto više nego što je to do sada bilo u pogledu snabdjevanja električnom energijom. Da pojasnim situaciju, dakle, do sada su elektrodistributivna preduzeća vršila uslugu snabdjevanja električnom energijom. Iz razloga toga što ne postoji licenca za snabdjevanje električnom energijom od strane distributivnih preduzeća, sada je matično preduzeće kao jedini subjekat koji posjeduje tu licencu za trgovinu i snabdjevanje električnom energijom preuzelo obavezu da snabdjeva električnom energijom kupce u Republici Srpskoj. U ovoj fazi od 1.9. ove godine na naponskim nivoima 110, 35 i 10 kV Elektroprivreda Republike Srpske, matično preduzeće, odnosno njena direkcija za snabdjevanje električnom energijom, preuzima te kupce. Ponudili smo, dakle, ugovore o potpunom snabdjevanju prema 1073 kupca i naša je obaveza, znači, da ih snabdjevamo električnom energijom ukoliko oni to žele. Naravno, oni nisu u obavezi da prihvate nas kao ponuđača. U Bosni i Hercegovini na tržištu postoje 24 pravna lica koja posjeduju dozvole za obavljanje ove djelatnosti izdate od nadležnog regulatornog tijela. Također, ovdje bih izrazio izuzetan značaj, dakle, da čak i regulatorna komisija da je donijela pravilnik o snabdjevanju kvalifikovanih kupaca, dakle, gdje je utvrđena dinamika otvaranja tržišta i to otvaranje se trebalo u stvari da desi 1. januara 2015. godine. Republika Srpska, dakle, kasni već u odnosu na sve zemlje u regionu. A ono što se tiče ovih kupaca, oni imaju pravo izbora. Znači, kao što sam već rekao, može to biti Elektroprivreda Republike Srpske? Ne mora. Mogu da izaberu slobodno svog snabdjevača, znači oni imaju slobodno pravo da u skladu, znači, koje je povoljnije, da tako djeluju. Ono što je sigurno, Elektroprivreda Republike Srpske je najpovoljniji ponuđač u odnosu na sve te koji mogu da ponude snabdjevanjem električnom energijom.